Dossier Europa. Europäische Einheit. Les Européens. In Vielfalt vereint. Die Europäer. Unis dans la diversité. Die Europäer. United in diversity. Que digno o Brasil. Os europeus unidos na diversidade. Dobar dan, 9 sati i 5 minuta. Moje ime je Barbara Peranić, za tonskim pultom je Tomislav Kasun. Novi zakon o radu u domaćoj javnosti prati veliko ogorčenje sindikata koji tvrde da će dokument imati ozbiljnih posljedica na razvoj učinkovite politike zapošljavanja i na radne odnose općenito. Kakva je situacija sa radnim zakonodavstvom u drugim članicama Unije, kakvi su trendovi i oblici radnih odnosa u njima, o tome govorimo u dosjeu Europa, u kojem je s nama asistentica s Ekonomskog instituta Iva Tomić. Dobar dan. Dobar dan. Krenut ćemo s domaćeg terena i zakona o radu. Dakle, kakve su vaše ocjene tih rješenja, odnosno što je za pohvalu, što je za kritiku? Pa, kao i svake zakonske promjene, uvijek se mogu naći nekakve pozitivne i negativne stvari. Ja moram priznati da moje osobno mišljenje ne ide toliko u skladu s time što sindikati misle. Naravno, nisam ni u potpunosti za svojim što vlada predlaže. Dakle, ima i nekakvih dobrih i loših stvari. Osobno, meni se ove zadnje promjene koje su napravljene čine toliko drastične u smislu da bi se sad stvarno pozivalo na taj generalni štrajk. Mi imamo, odnosno imali smo sad već, nemamo toliko, prilično rigidno radno zakonodavstvo. Znači, vrlo poteškoće prilikom otpuštanja, zapošljavanja i sve skupa je zapravo iziskivalo velike troškove za poslodavce. Međutim, sad se ide prema nekakvoj fleksibilizaciji za koju se očekuje da bi trebala povećati nekakvu zapošljavanje u gospodarstvu. Međutim, ono što treba naglasiti svaki put, zakon o radu sam po sebi sigurno neće preokrenuti trendove na tržištu rada. On je jedan od instrumenata, međutim, za konačno je nekakvo preokretanje trenda na tržištu rada trebaju se promijeniti drugi zakoni. Kao što sam rekla, neke stvari možda jesu malo, ajmo reći, na štetu radnika, iako ne moraju nužno biti. Dakle, zakon tu je da štiti radnika i da postavlja neka ograničenja. Međutim, ono što u Hrvatskoj možda je problem je implementacija zakona, odnosno provedba. Dakle, nekakve stvari koje se događaju ili su se događale su po meni prije svega posljedica ne zakona koji i je bio strog, pa su se opet događale i otpuštanja i neisplate plaća i slične stvari. Tako da čini mi se da zapravo, znači, odredbe postoje, međutim treba ih da implementirati. Osobno jesam za jedan vid fleksibilizacije, jer kažem, imali smo u usporedbi sa većinom zemalja u Europi i šire prilično rigidno zakonodavstvo. Ali zašto kad se govori da smo imali to rigidno zakonodavstvo? Međutim, opet imamo tisuće i tisuće ljudi koje su otpuštene unatoč tome. Pa mislim, otpuštene su, ali moramo pogledati ko je otpušten. Dakle, mi imamo zakonodavstvo i kad kažem da se fleksibiliziralo, je, ali fleksibilizacija u pravilu ide u jednom smjeru. Ide u smjeru, vi kad gledate taj nekav indeks zakonske zaštite zaposlenja, on se sastoji od nekakva tri dijela. Jedan dio su, znači, ovi ugovori na neodređeno, znači ta nekakva kolektivna otpuštanja. Drugi su ugovori na određeno i treći su, znači, ove privremeno zapošljavanje, što se vezuju uz ove agencije za privremeno zapošljavanje. I većina fleksibilizacije koja je napravljena od 2003. na ovamo je išla u smjeru olakšavanja ovih ugovora na određeno, dakle raznih oblika i tih privremenih zapošljavanja. Dakle, u tom kontekstu imamo ljude koji lakše zaposliti, lakše otpustiti, većina njih dobiva otkaze, međutim imamo opet jednu skupinu radnika koji su i dalje prilično zaštićena i sa svim ovim novim promjenama su i dalje prilično zaštićene, što zapravo u smislu, gledano iz perspektive radnika, je dobro, ali oni su zaštićeni u smislu da vrlo teško mogu dobiti otkaz, bez obzira na njihov radni učinak. I ono što predstavljaju sindikati, za što se oni najviše bore, su zapravo većinom ti radnici. Dok s druge strane se stvara ta dualnost na tržištu rada, kako se često kaže, da imamo zapravo dvije kategorije radnika. I ono što se događalo, dakle, otpuštali se jesu, ali kad pogledamo gdje su se otpuštali, to je privatni sektor, to su likvidacije, stečajevi i slične stvari koje su se događale, to su razno razni tipovi ugovora na određeno koji se nakon toga nisu produživali i slične, dakle, stvari mlađe generacije i slično. Godina užasa, tako su mnogi ocijenili 2013. I situaciju na tržištu rada u europskim članicama, međutim, činjenica jest da ta situacija nije podjednako
užasna u svim državama. Dakle, kako komentirate te velike stope nezaposlenosti? Podjela je nekako sjever i jug, tako se uobičajila, s tim da ovaj južni mediteranski dio u koji spadamo, nažalost, i mi, prolazi puno lošije, odnosno barata se s puno većim brojem nezaposlenih. Pa dakle, može se postaviti pitanje što se to radi krivo u ovom našem kutku Europe, odnosno postoji li nekakva rješenja koja smo mogli primijeniti, a nismo. Ja znam da se neke stvari ne mogu samo tako preslikati, međutim, primjeri postoje, pa onda nekad ne treba izmišljati toplu vodu. Pa i da i ne, zapravo, jer mi kad pogledamo koje zemlje nekako najbolje stoje, to su prije svega Njemačka i Austrija i još ove neke sjeverne zemlje. E sad, jedna stvar je radno zakonodavstvo, ali kao što sam već rekla, ono to samo po sebi ne rješava. Dakle, imamo i zemlje koje imaju prilično strogo ili relativno strogo radno zakonodavstvo i dalje imaju niske stope nezaposlenosti. Druga stvar koja je po meni jako bitna je struktura gospodarstva. Mislim, Europska unija postoji i ona cilj je i nekakvo gospodarsko ujedinjenje i sve, ali zapravo svako od ovih zemalja ima drugačiju industrijsku strukturu, odnosno gospodarsku, drugačiji udio nekakvih različitih djelatnosti. Mi kad pogledamo i Hrvatsku, na kraju krajeva i Španjolsku u proteklom desetljeću, recimo dogodio se jedan građevinski boom. Jedno vrijeme bio boom u financijama. S druge strane imamo Njemačku koja ima jaku industriju. Mi to nemamo. Dakle, prepisati rješenja iz jedne u drugu zemlju je prilično teško ili nemoguće. Ono što se još događa u južnim zemljama, mislim, Hrvatska je tu još dobra, recimo ako usporedimo s Grčkom, taj veliki javni sektor i njegova prevelika zaštićenost u smislu, dakle, osim ovih teškoća i otpuštanja, nekakve dodatne beneficije koje su omogućavane u vidu visokih penzija, 13. plaće i slične stvari. Dakle, puno se trošilo iz javnog sektora, dok su, recimo, pristizali ovaj prihod proračunski iz nekakvih izvora koji su u tom trenutku išli. Međutim, nakon te krize pokazalo se, kao i u Hrvatskoj, da je taj vid rasta, da je to neodrživo, da ipak trebamo imati nekakve čvršće temelje. Tako da prepisivanje je vrlo teško, iako često čujemo, dakle, i u preporukama kako riješiti, recimo, nezaposlenost mladih, da se prepišu neka rješenja iz Njemačke. Moje osobno mišljenje je da to nije baš tako jednostavno i komplicira stvari dodatno, baš zato što jednostavno struktura gospodarstva u svim zemljama je drugačija i samim time se i zakonodavne i ostale prilagodbe moraju temeljiti na tome. Jedna stvar koju su također željeli prepisati, pa je svatko imao svoju vlastitu verziju ipak toga, je fleksigurnost, i u tom kontekstu se uvijek spominje Danska kao nekakav model, odnosno zemlja na koju bi se trebalo ugledati. Pojam fleksigurnosti zapravo se odnosi na nekoliko područja, jel tako, i na pouzdane ugovorne odnose, na kraju krajeva i na cjeloživotno obrazovanje, na aktivnu politiku zapošljavanja. Što još? Pa da, fleksigurnost, koja je možda Danska nekakav najbolji primjer, je jedan vid fleksibilnosti u radnom zakonodavstvu, ali s druge strane postoji jedna velika zaštita radnika. Dakle, često se zapravo naglašava da je to zaštita radnika, a ne radnog mjesta. Dakle, tamo je puno lakše otpustiti radnika, ali onda se neće dopustiti da taj čovjek ostane bez ičega. Dakle, onda se njemu pomaže u tranziciji da pronalaska drugog posla, drugog radnog mjesta, on ima osiguran nekakav dohodak koji nije nešto. Dakle, a ono sad, ako hoćemo to gledati iz perspektive Hrvatske, dakle, ako ćemo mi to omogućiti, ako ćemo mi fleksibilizirati zakonodavstvo da je vrlo lako otpustiti radnika, mi trenutno nemamo sredstava niti načina kako zaštititi tog radnika da on ne ostane, jel, bez primanja, bez dohotka, i vrlo nismo zapravo još uvijek dovoljno dobri u tome da napravimo tu jednostavniju tranziciju ka drugom poslu. Tu ulazi u obzir, naravno, dakle, i prekvalifikacije, dodatno obrazovanje, cjeloživotno obrazovanje, veća socijalna izdvajanja definitivno, dakle, da se pomogne u tom periodu dok je osoba nezaposlena. Kažem, u idealnom svijetu fleksigurnost je zapravo nešto prema čemu bi trebali težiti, ali moramo imati na umu da to definitivno iziskuje i dodatne troškove iz proračuna, ajmo da tako reći. Kojih u ovom trenutku imamo sve manje i manje. Europska unija zagovara mobilnost kao rješenje i demografskih i ostalih problema, no u praksi kod običnih stanovnika u članicama koje su izložene
većem broju stranaca vidljiv je otpor, pogotovo zbog percepcije o takozvanom socijalnom turizmu, o zlouporabi socijalnih sustava bogatijih članica od strane građana siromašnih EU članica koji ciljano sele u te države kako bi iskorištavali naknade i proračunska davanja, odnosno razne povlastice. O stupnju usklađenosti, o tome koliko su socijalni sustavi članica harmonizirani, razgovarali smo s izvanrednim profesorom Pravnog fakulteta u Osijeku, Marijom Vinkovićem. Činjenica je da države članice Europske unije imaju potpuno različit stupanj socijalnog i ekonomskog te društvenog standarda. U tom smislu nedvojbeno da raslojavanje država članica ide u smjeru bogatijih i onih siromašnijih. Naravno da nakon svakog proširenja se onda postavlja i pitanje i pokušaja penetriranja radne snage i siromašnijih država članica u one u kojima je lakše naći posao i koje su izdašnije u smislu sustava socijalne sigurnosti. Naravno, u kontekstu europskog prava socijalne sigurnosti prisutna je takozvana koordinacija pravnih pravila koja treba omogućiti istodobnu primjenu pravnih pravila iz različitih pravnih sustava država članica, upravo zbog toga što su davanja pa i prava različito regulirana. Međutim, postoji i harmonizacija, dakle usklađivanje u kontekstu slobode kretanja kao jedne od četiri temeljne tržišne slobode. Ta harmonizacija i koordinacija zapravo imaju za cilj definirati pod kojim se uvjetima može doći u drugu državu članicu tražiti posao, ne pod kojim se uvjetima može ostati nakon što ste izgubili posao, nekoliko prethodno u toj državi članici morate boraviti da biste stekli određeno pravo, naknadu za nezaposlene i tomu slično. Tako, riječ je zapravo o vrlo složenom skupu pravnih pravila u kojima se isprepliču dakle i sustav koordinacije koji treba omogućiti dakle istodobnu primjenu pravnih pravila više država članica, recimo kada ste radili u 5-6 država članica pa onda definirati u koje će vam biti isplaćivana mirovina, kako će se utvrditi visina mirovine i tomu slično, ili pitanje harmonizacije kada treba definirati dakle problematiku sustava socijalne sigurnosti u kontekstu slobode kretanja. U europskom zakonodavstvu to radno i socijalno pravo nekako je orijentirano na pitanje slobode kretanja radnika koje smo se dotakli i koordinaciju sustava socijalne sigurnosti, opet smo o tome nešto rekli, međutim tu su i politike koje trebaju spriječiti, ne znam, socijalni dumping. Koje biste još zapravo područje istakli kao područje u kojima se Europska unija nastoji nametnuti nekakvim zajedničkim pravilima? Pazite, kad je riječ o sustavu europskog radnog prava, onda je jasno da je harmonizacija prisutna u svim područjima, osim u kontekstu štrajka i plaće, ali pri tom kada kažem pitanje plaće, tu moram napomenuti da je prisutan ovaj standard zajamčen ugovorima o jednakosti plaće za žene i muškarce za jednak rad i rad jednake vrijednosti. Zašto te dvije teme nisu toliko zastupljene i nisu predmet harmoniziranja? Pa zbog toga što je pitanje plaća zapravo pitanje nacionalne politike i činjenice ekonomskog potencijala neke zemlje. Iako i tu sad ima rasprava o tome da bi trebalo uvesti neke zajedničke kriterije za izračun minimalne plaće. A pitanje štrajka zašto? Zbog toga što je sudbina ugovora o radu u vrijeme štrajka različita u državama članicama. Tako da u Hrvatskoj ako ste u zakonitom štrajku ne možete dobiti otkaz tijekom trajanja štrajka. Dok u nekoj drugoj državi članici ta mogućnost nije isključena. To će ovisiti o njenim povijesnim, društvenim i svim drugim okolnostima. Međutim, harmonizacija u svim ovim područjima, izuzev ove dvije teme koje sam spomenuo i to parcijalno, itekako prisutna. Sad, kada je riječ o socijalnom dampingu, naravno da europsko zakonodavstvo ide u smjeru izbjegavanja socijalnog dampinga, ali mi posljedično vidimo da socijalnog dampinga ima u slučajevima takozvanih upućenih radnika ili posted workers, dakle kada se radnici upućuju u drugu državu članicu da u obliku pružanja usluga obavljaju posao u drugoj državi članici i na taj način indirektno ruše cijenu rada u toj konkretnoj državi članici u kojoj su došli. U tom kontekstu ima i presuda Europskog suda i sad se intenzivnije radi na rješenjima direktiva koja bi trebala na što je manju moguću mjeru svesti te probleme socijalnog dampinga kojeg praktički zbog upućivanja radnika ima.
I to je zapravo ti izaslani upućeni radnici, nedavno je bila rasprava u ostalom na sjednici Europskog parlamenta, su područja na kojem se lome koplja između sindikalnog pokreta i koji traži... Tako je. Prvom redu to čak nije teško za shvatiti iz jednostavnog razloga što je Unija primarno ekonomska integracija. Ona je naravno definirana kao politička, kasnije i kao socijalna tvorevina, ali ona je ekonomska integracija i ona je zapravo izrasla na ideji ekonomskog integriranja. Tako da u tom smislu imate interese država članica i kapitala s jedne strane i interese sindikalnog pokreta koji želi zaštititi izrabljivanje radnika. Ne? U tom konkretnom slučaju onda i izrabljivanje radnika koji su upućeni radnici, ne, u neku drugu državu članicu. Dakle, tvrtka koja je registrirana u nekoj siromašnijoj državi članici može uputiti svoje radnike za obavljanje posla u neku drugu državu članicu. Pritom će se na te radnike primjenjivati pravna pravila ove države ne upućivanja, ne države u koju su stigli, osim određenih pitanja koja su regulirana sekundarnim zakonodavstvom koje definira to upućivanje radnika. I onda u tom smislu postoji zapravo bojazana i mislim bilo je čak vrlo konkretnih slučajeva pred Europskim sudom da onda ti radnici rade za nižu nadnicu od radnika u državi članici u koju su upućeni konkretno. Dakle, ruše cijenu rada i tako sve je, indirektno ostalo. Naravno ruše cijenu rada. Ta dva primjera ste imali u sad već legendarnim presudama Suda Europske unije u predmetima Laval i Viking u kojima se rješavalo to pitanje, pa je onda između ostaloga definirano da je pravo na štrajk temeljno ljudsko pravo, ne? Ali u kontekstu ovih ekonomskih i socijalnih sloboda i interesa ipak dominantno iz odluka suda da je ipak određena prednost dana ekonomskim interesima nad socijalnim pravima. Čuli smo profesora Vinkovića, inače broj telefona je 01616170001 putem kojeg se možete uključiti u emisiju Dosje Europa. Razgovaramo o radnom zakonodavstvu, ne samo u Hrvatskoj, nego u drugim članicama Unije, o trendovima i oblicima radnih odnosa u njima. Gospođo Tomić, kako mislite da kriza utječe na europski socijalni model i mijenja li ga? Pa, mislim da ga mijenja. To se zapravo već vidi. Jer ono što je recimo bilo primjetno u jednom trenutku kod razvijenih zemalja gdje je imigracija bila prilično izražena, u trenutku krize kad je domicilno stanovništvo počelo dobivati otkaze i kad je nezaposlenost porasla, onda su samim time porasli i puno veći otpori prema imigrantima, recimo. Tu se već nešto mijenjao taj multikulturalni model koji se jako naglašava u Europskoj uniji. S druge strane, znači, Europa je percipirana na nekakvoj globalnoj razini kao prilično socijalno orijentirana, međutim, sad se i te stvari počinju nekako mijenjati jer se ispostavilo da države puno troše, dakle, samim time moraju imati visoke poreze. S druge strane, se ispostavilo da određeni dio stanovništva iskorištava nekakvu tu, kako bi se reklo... Šverce. Dobro, ajde, nećemo biti tako oštri, ali u svakom slučaju, da, neke su se stvari počele mijenjati, recimo u usporedbi 90-ih i 2000-ih. Dobar dan, slušamo i vaše pitanje, izvolite. Imam člana obitelji, mlađeg člana obitelji, koji je završio građevinu, koji radi u jednoj gradskoj firmi, preko agencije za zapošljavanje koja se zove Dekra, i radio je preko te agencije 3 godine. Dakle, očito je da su bili zadovoljni s njegovim radom, međutim kad su imali akciju u smislu smanjenja radne snage, naravno dobili su prvi otkaz oni koji su preko agencije. Godinu dana nakon toga pozvali su ga ponovno na isto to radno mjesto i sad ponovo radi na tom radnom mjestu, ponovo preko agencije. Ponovo na ugovor. Dokle se može to, oprostite, raditi na taj način i ne dobiti mogućnost da se zasnuje puno radno vrijeme i da ima normalnu plaću kao i drugi na tom radnom mjestu i sve druge one pogodnosti koje ima onaj koji je u stalnom radnom odnosu. Hvala vam lijepo na pitanju. To je toliko iscrpljujuće psihički, oprostite, mladi čovjek ne može dignuti kredit, nije u banci kreditno sposoban, a stalno mu kao iznad glave da maklo mač visi da može sve bez posla svaki trenutak. Hvala na pitanju.
komentar? Pa evo, to je ono što sam ja već ranije bila spomenula. Dakle, u jednu ruku to je dobro, dakle, agencije za privremeno zapošljavanje, ugovori na određeno, to može imati svoj smisao jer time poslodavci lakše zapošljavaju. Međutim, ono što meni osobno smeta, dakle, ja stvarno jesam za veću fleksibilizaciju, ali veću fleksibilizaciju u smislu da se radnika koji je zaposlen dok su bila bolja vremena i dok je zakonodavstvo bilo drugačije pa su dobili veća prava, njih je danas vrlo teško otpustiti i zapravo za poslodavce vrlo skupo. I sada možda ovaj mladi gospodin koji je možda jako pametan, sposoban, on ne može dobiti stalno radno mjesto jer su tamo nekakvi ljudi koji su možda zapravo puno lošiji od njega, ali oni su zaštićeni, imaju sva ova prava kojima gospođa priča. I ja se slažem da zapravo postojećim stanjem u hrvatskom zakonodavstvu mi zapravo stvaramo dualno tržište rada. Dakle, imamo s jedne strane radnike koji mogu biti vrijedni ne znam ja koliko i sposobni, ali nemaju tu priliku dobiti normalan ugovor i sve ove druge stvari koje gospođa rekla koje vuku za sobom od kredita do nekako zasnivanja obitelji i tih mogućnosti. Dok s druge strane imamo radnike koji su nevezano čak u svoju efikasnost prilično sigurni u svoja radna mjesta. Dakle, po meni se, kažem, moje osobno mišljenje da bi to trebalo fleksibilizirati na način da se napravi puno manje razlika između različitih tipova radnika. 01616 7001, broj telefona kojeg ste nazvali, pa slušamo i vaše pitanje. Izvolite. Halo? Izvolite. Dobar dan, pozdravljam studiju. Ma, agencije ove koje sad egzistiraju u Hrvatskoj, bile su prije 20 godina u Njemačku, bio sam gore prisutan. Uh-huh. Međutim, to vam je nešto kao student servis i nema potrebe stvarati famu. Druga stvar, pitam vašu slušalku u Ošću, zna li koliko, kako se vrši izračun preko vremeni sati u Njemačkoj, usporedbi sa Hrvatskoj? Obzirom da su puna usta poznavanja evropskih zakona, uče sumnjam. Hvala lijepo. Hvala lijepa, ne znam. Pa evo, nisam baš sigurna da sam shvatila pitanje, ja moram naglasiti da ja nisam pravnik, tako da ne poznam detaljno zakone, niti to govorim da poznajem. Dakle, ja to gledam iz nekakve ekonomske perspektive. Moj dojam o Njemačkoj, dakle, ali kažem, nisam nekakav ovaj veliki poznavatelj, da se to odrađuje puno onako normalnije i poštenije, kako bih rekla. Dakle, za svaki prekovremeni osoba plaćena onako kako je to propisano, kod nas se ipak to prolazi ovaj bez dodatnih plaća i sličnih stvari. Htjela bih se vratiti samo na ono ranije pitanje od gospođe. Mislim, agencije za privremeno zapošljavanje da, imaju svojih prednosti i nedostataka. Ovaj nove nekakve mjere zakona, iako su produžile tu mogućnost zapošljavanja na 3 godine, čak mi se čini da su ograničile nekakvu zloupotrebu. I to je problem, ali gledajte, u krizi bilo ko ko zapošljava nove radnike radije će ići preko agencije za privremeno zapošljavanje, ugovor na određeno. Poduzeća si danas jednostavno ne mogu dopustiti da zaposle radnika na stalno jer ne znaju šta će se sutra dogoditi obzirom da živimo u jako neizvjesnim vremenima i ako zaposle nekoga za stalno, sutra ga vrlo teško mogu otpustiti i to im stvara velike troškove. I zato se događa ovo da se zapravo sva nova zapošljavanja ili gotovo sad događaju na razini ovih agencija ili ugovora na određeno. Vrlo kratko, prije kraja emisije imamo još koju minuticu. Slušamo i sljedećeg slušatelja ili slušateljicu. Dobar dan. Dobar dan. Upravo to zapošljavanje preko tih agencija, taj outsourcing koji se sad kod nas strašno forsira i priča o tome, to je zaista ono najniže na što radnik, čovjek može pasti. Čula sam na jednoj slučajno primjer, evo recimo iz Slovenije, to je nešto strašno. I to nas čeka, to naši političari nama pripremaju. Neko će profitirati, naravno, onaj snalažljivi koji imaju te agencije, a narod će trpiti i patiti i biti gladan i dobro, biti će na ulici. Evo, hvala vam lijepa, ovo je nekakav prigoda zapravo za završni osvrt i komentar, gospođo Tomić, prije nego što se odjavimo. Pa dobro, ovo je sad ipak nije nužno vezano uz radno zakonodavstvo, ovo se sad više vezuje uz nekakvu reformu cijelog javnog sektora. Dakle, kako smanjiti troškove za koje
opet ipak većina naroda prigovara da su preveliki, da su preveliki porezi koji moraju to sve isfinancirati, tako da država mora na neki način racionalizirati. Outsourcing je jedan od načina te realizacije. Koliko je on dobar ili loš, to je jednostavno tema za jednu cijelu drugu emisiju. Međutim, ja ne mislim da nužno i jedno od tih rješenja loše ako se pazi, dakle, na provedbu i ako se to posloži na način da se ne smije ni na koji način iskorištavati radnika niti jednog. Evo. Eto, hvala vam lijepa. Ovdje stajemo ovoga puta. Dakle, kao što je gospođa Tomić rekla, ima prilike za čitavu jednu emisiju posvetiti radu agencija, odnosno tome na koji način su radnici zaštićeni preko takvih ugovora. Moje ime je Barbara Peranić, za tonskim pultom bio je Tomislav Kasun, Mirela Vučko-Ribić na telefonima. Hvala vam lijepo, ostanite i dalje uz prvi program Hrvatskog radija. Slušali ste program Hrvatskog radija u produkciji s radijskom mrežom Euronet Plus.